uoči Dana nauke, koji se u Srbiji obeležava 10. jula, na rođendan jednog od najvećih naučnika u istoriji Nikole Tesle, mi ćemo temu jutra posvetiti položaju nauke i naučnika u Srbiji. O tome za novi dan govore doktorka Gazela Pudar, sociološkinja i naučna saradnica Instituta za filozofiju i društvenu teoriju i Dobrivoje Lale Erić, rukovodilac sektora za međunarodnu saradnju Centra za promociju nauke. Ja vam želim dobro jutro i dobrodošlicu. Dobro. Hvala, dobro. I za početak da pitam kako žive naučnici u Srbiji. Gospođo Pudar. Pa, naučnici žive sigurno bolje od ostalih stanovnika u Srbiji, imajući u vidu kakva je stopa siromaštva koja je trenutno zastupljena u Srbiji, ali recimo da imajući u vidu način na koji bi trebalo da žive naučnici, mislim da je to još daleko od toga što bi trebalo da bude. Plate naučnika su u nivou proseka, malo iznad proseka za Srbiju, barem što se tiče naučnika koji rade u naučnim institutima, na fakultetima je to možda malo više, ali u suštini ima jako malo sredstava za istraživanje i to je najveći problem naučnika u Srbiji. Gospodine Eriću, kaže, nauka bi trebala da podstakne ekonomski rad i kroz ekonomski rast i kroz zapošljavanje i da poboljša kvalitet života, stanovništva. Da li vidite da država usmerava svoju politiku u tom pravcu? Mi kao Centar za promociju nauke, opet i kao deo tog državnog sistema, se trudimo da implicitno i eksplicitno ukažemo na poziciju nauke i na one vrednosti koje nauka nama kao društvu može da donese i postoje oblasti u kojima je to očigledno. Međutim, objektivno velika većina oblasti je otvorena za dalji razvoj i mi i radimo i delujemo na polju da se integriše nauka unutar društvenog razvoja i da neki potencijalni rast bude zasnovan na naučnim rezultatima i na vrednostima naše zajednice, odnosno onoga što nastaje i što se razvija u Srbiji. Stoje li i dalje ocena od pre nekoliko godina profesora Teodorovića da ima ogroman broj objavljenih naučnih radova u Srbiji, međutim da su naučni radovi hrvatskih i slovenačkih istraživača daleko citiraniji, čak dva puta citiraniji? Pa ja ne mogu da kažem konkretno, pošto nemam te podatke koje profesor Teodorović ima, ali bih rekla da kod nas postoji pritisak da za nekom hiperprodukcijom, imajući u vidu da je naučni sistem u Srbiji uređen tako da naučnici su prinuđeni da objavljuju više i više i više, jer onda time bi trebali da budu stimulisani. Kad kažem trebali, to znači da od 2011. do danas nije rađena takozvana rekategorizacija u oblasti nauke, gde bi u stvari trebalo da vidimo koliko je ko šta objavljivao i na koji način bi onda trebalo da bude stimulisan. Tako da ja verujem da postoji prednost sa strane hrvatskih i slovenačkih naučnika koji su više povezani sa međunarodnom zajednicom na nekom prosečnom nivou, ali takođe verujem da u Srbiji ima zaista kvalitetnih naučnika koji imaju citirane radove i mislim da njima treba pružiti podršku u daljem radu. A bacaju li senku na nauku u Srbiji afere oko akademskih titula političara? Evo sad smo ponovo imali aktualizaciju doktorata, zapravo ocene da li je plagijat ili nije plagijat doktorat ministra financija Siniše Malog. Pa kako da ne, naravno da bacaju senku. Sa jedne strane vi imate pritisak, odnosno imate politički pritisak, imate potrebu političara s jedne strane da imaju doktorate, da ih to na neki način dobije dodatni kredibilitet na taj način, da budu negde doktori, a sa druge strane to upravo unižava značaj onoga što se radi u našoj nauci, imajući u vidu da upravo te sumnje i, ja bih mogla da kažem, vrlo dokazani stvari vezane za plagijate ruše ugled naučnih institucija, imajući u vidu da one nisu sposobne da se izbore sa tim političkim pritiskom i da reše pitanje kako bi zadržale kredibilitet. Znači, mi smo zaista u situaciji da imamo profesore na Fakultetu organizacije nauka gde je taj slučaj koji su u strahu da reaguju na način na koji bi trebalo naučnici da reaguju. Da bi nauka mogla da podstakne ekonomski rast jedne države, koliko bi nama novca zapravo bilo potrebno? Je li dovoljno ovih 0,93. Koliko? 0,93 se ide. Dakle, ispod 1% je. Kažu da u državama koje su to uspele da urade, izdvajanje je bilo 50 evra po glavi stanovnika. Pa trenutno smo zapravo i nešto niže čak. Mislim da je na 0,86 kada se uzmu ulaganje iz različitih izvora. Kod nas je to dosta diversifikovano i onda je teško voditi precizne statistike. U svakom slučaju ispod 1%. I mi smo se obavezali u okviru pristupnih pregovora i upravo je nedavno u Briselu bio sastanak pod odbora za istraživanje i inovacije, gde je Srbija iskazala svoju privrženost cilju da
najpre dostigne tih famoznih 1%, što i dalje suviše malo, ali da kasnije razvije napreduje ka 1,5%, odnosno ka 2% ulaganja na godišnji nivou, što bi bilo zaista adekvatno i što bi onda moglo da utemelji te vrednosti kojim smo pričali na početku, a to je da se država razvija kao ekonomija znanja, odnosno da rezultati nauke budu integrisani kako u društvo, tako i u sam privredni razvoj. Nije dakle, li to da, to je zapravo uzročno-posledično, dakle ne stoji sad... Naprimjer, odgovor nismo bogata država, ne možemo da uložemo u nauku. Da bismo postali bogata država, moramo da uložemo u nauku. Pa, trenutno u toku i proces izrade strategije pametne specijalizacije. To je jedan proces koji podržava Evropska unija kroz organe Evropske komisije. Ideja je da se identifikuju i mapiraju one naučne oblasti u kojima Srbija može da ostvari svoju komparativnu prednost. I neke 4 su se tu iskristalisale za početak. Jedna je, recimo, poljoprivreda, hrana, digitalizacija unutar poljoprivrede, što je očigledna oblast u kojoj imamo potencijala i kapaciteta. Tako da, ukoliko se identifikuju programi i modeli u koje vredi posebno ulagati, postoji mogućnost da će oni povući taj rast zasnovan na nauci i na inovacijama. Taj most negde između nauke i privrede je neophodan da bi došlo do tog nekog razvoja. Vidite li vi da se gradi taj most? Pa možemo da kažemo da se postavljaju neke osnove što se tiče barem zakonskog okvira za tako nešto, ali ja ipak bih morala da naglasim ovde da mislim da je jako neophodno za Srbiju da prvo ima strategiju razvoja, da bi mogla onda da primjeni dalje pa i strategiju pametne specijalizacije i sve ostalo. Mislim da je to ono što nedostaje Srbiji. Znači da ima jednu globalnu strategiju razvoja koja bi onda specifikovala gde treba da se ulaže i gde u stvari nauka može da pruži svoj doprinos, pošto smatram da nauka u raznim oblastima može da pruži svoj doprinos u Srbiji. Zakoni se menjaju sad u tom smislu. Dobili smo zakon o fondu, fond za nauku Srbije smo dobili, tako je, i sad tim zakonom se uređuje, obezbeđuje politika i mere za podsticanje naučno-tehnološkog razvoja države. Dakle, uloga fonda da obezbedi finansiranje naučno-istraživačkih projekata. Onda uloga ministarstva zapravo ostaje da se bavi politikom u oblasti naučnih istraživanja kao i institucionalnim finansiranjem. Da li je to, a to je cilj zapravo bio, obezbedilo stabilnost rada naučnih ustanova i samih istraživača? Pa to tek kreće sada. Fond je znači raspisao prvi konkurs sada i u 2. septembra bi trebalo se završiti konkurs za mlade istraživače, koji ja svakako pozdravljam i tu postoje neki pozitivni koraci i svakako je pozitivno to što je došlo do uspostavljanja fonda za nauku, jer to prati neke modele koji već postoje u Evropskoj uniji, koji omogućavaju nezavisnost nauke. U kojoj meri će to obezbediti stabilno i sigurno finansiranje i ne samo stabilno i sigurno, u kojoj meri će obezbediti sredstva da se ulože u naučna istraživanja, to ćemo da vidimo. Ja se nadam da će to biti slučaj, ali imajući u vidu da u proteklih 4 do 5 godina se nalazimo u jednom vakum prostoru, prosto projekti koji su trebali se završiti 2015. su produžavali, evo već, 4. ili 5. godina, tako da postoji izvestan oprez i nepoverenje sa strane naučne zajednice ka nadležnim institucijama da će to zaista da se sve lepo završi, ali hajde da budemo optimisti pa da verujemo da će zaista to da bude tako. Kako su vaše očekivanja? Pa, upravo je u skupštinskoj proceduri taj zapravo krovni zakon koji će pod svoje okrilje uzeti i zakon o fondu za nauku, to je zakon o nauci i istraživanju. I on treba da uredi taj novi sistem koji će prevazići vakum koji je Gazela spomenula, a koji će se u isto vreme pokušati da primeni neke modele koji postoje u Evropi. Razlika je u tome što zapravo nama treba kompetitivnost, nama treba borba za vrednosti i borba za pravim rezultatima. Do sada je bilo da je zaista ogroman broj svih predatih projekata po ranijem sistemu bio odobravan. Dakle, nije bilo neke razvijene evaluacije, bila je prilično jednostavna. Sada se menja taj sistem po ugledu, recimo, na program Horizont 2020, gde je prolaznost između 10% i 15%. Dakle, vi morate praktično da predate 9 ili 10 aplikacija da bi vam jedna prošla. Naravno da kod nas na samom početku ne može da postoji jedan toliko ozbiljan, da ne kažem surov, pristup, ali je neophodno zaista da se malo pročisti taj proces i da se nauka približi nekim realnim pokazateljima da bi istovremeno omogućila razvoj, ali da bi i donela vrednosti koje su aktualne za društvo u kome trenutno se nalazimo. Pomenuli ste međunarodni program Horizont 2020. Kakvi smo u međunarodnoj saradnji? Centar za promociju nauke tome posvećuje veliku pažnju. Dajte nam ocenu. Evo, ne tako davno razgovarali smo ovde o onom projektu Evropske laboratorije veštačke inteligencije. To je jedan vrlo pozitivan primjer.
Da, taj projekat je zaista izvredao, on je iz jednog drugog programa Kreativna Evropa. Mi smo dosta i u Horizont, i u Erasmus, i u Kreativne Evropi. U Horizontu Srbija kao takva ima izvredne rezultate, ali to je pre svega zahvaljujući nekoliko institucija koje to vuku, poput Biosensa iz Novog Sada, Instituta za fiziku u Beogradu, Saobraćajnog fakulteta, Elektrotehničkog fakulteta. Dakle, nažalost je opet ozbiljna manjina u odnosu na celokupno naše naučno okruženje. Mišljenje Srbije je bolja praktično od svih zemalja koje su u nekoj predpristupnoj fazi spram Europske unije i čak je bolja u odnosu na zemlje okruženju koje su unutar Europske unije. Međutim, Horizont 2020. traje još godinu dana, završava se, to je praktično osmi okvirni program, dolazi deveti koji se već naziva Horizont Evropa, koji kreće 2021. i on će doneti male promene i vidjet ćemo kako ćemo mi kao zemlja i naša pre svega naučna obrazovna zajednica odgovoriti na izazove i na zahteve koje će Europska komisija postaviti kroz budući program. Kakva je situacija kad je reč o putu ka decentralizaciji nauke? Znam za naučne klubove širom Srbije, evo, ali prvo hoću vas da pitam, kako vi vidite i dalje koncentrisano sve u univerzitetskim centrima ili u Beogradu, ako ćemo i Novom Sadu, o tome da govorimo, Nišu eventualno, ili ima tu nekih pomeranja na bolje? Pa ja ne bih rekla da je nauka trenutno centralizowana, rekla bih da se možda najkvalitetnija nauka trenutno dešava u Novom Sadu, odnosno Beogradu, zavisi o kojim oblastima se radi. Ali mislim da postoji dosta univerziteta u Srbiji koji su na raznim mestima, ima tu i Novi Pazar i Niš i Kragujevac i ostali. Mislim da je potrebno poraditi na podizanju kvaliteta tih ustanova mnogo više nego na nekim drugim stvarima i ukoliko bi se to desilo, onda je potrebno poraditi također na konekciji, odnosno na spajanju negde izlasku naučnika iz svojih nekih kula slonovače, kako mi to volimo da kažemo u nauci, u javnost, jer mislim da je to jako važno za to decentralizaciju nauke. Nije toliko važno da li ćete vi imati zaista univerzitet ili fakultet u svom gradu, koliko je važno da ljudi razumeju zašto je nauka važna i zašto bi to u stvari trebalo da dođe do nekog dijaloga i do procesa učenja od jednih od drugih, jer je to u stvari ono čemu bi nauka trebalo da negdje doprinese. Kako teče posao sa naučnim klubovima? Znam da Centar za promociju nauke mnogo pažnje posvećuje. Jeste, mreža naučnih klubova je uspostavljena u saradnji sa regionalnim centrima za stručno usavršavanje. Imala je 12 inicijalnih jedinica, ali zapravo je počela da nadrasta taj početni okvir. Dodali smo još tri naučna kluba koji su vezani za neke druge institucije na lokalnom nivou i zapravo dobijemo često zahteve da se ide dalje i da se uključuju novi gradovi, nova mesta. Ideja je dakle da se naučni rezultati, da se nauka kao takva distribuira svim građanima podjednako. U Beogradu je naravno i najveća koncentracija ljudi i najveća koncentracija naučnih i obrazovnih institucija, ali objektivno i najviše sadržaja. Nekako čim izađemo iz Beograda, potreba ljudi za znanjem, potreba ljudi za informisanošću i potreba ljudi za alatom koji će im pomoći da se postave, da se odnose spram aktualnih tema kao što su recimo klimatske promjene ili veštačka inteligencija, nemerljiva u odnosu na ove okolnosti ovdje kod nas u Beogradu. I zato je nama veoma bitno da tu mrežu razvijamo i da naše kolege iz naučne zajednice zapravo pozivamo i damo im priliku da se njihov glas i njihovi rezultati čuju i vide izvan ovih uobičajenih okvira koje Beograd nudi. Vi ste o tome govorili pre nekoliko godina, slušala sam vas na jednom skupu. Šta naučnici mogu sami za sebe da urade? Dakle, novca ima toliko koliko ima, međutim, postoje neki problemi koji se ne rešavaju novcem. To je teško pitanje. Ali u principu, naučnici bi trebalo da rade predano svoj posao na prvom mestu. Mislim da mnogi od njih to rade. Trebalo bi svakako da se razluče oni koji to rade od onih koji ih ne rade. Ali mislim da bi naučnici trebalo da više stanu u svoj ime, na primjer, u javnosti. Mislim da bi trebalo više da govore o stvarima koje rade, da više se zalažu za politike koje bi bile rezultat onoga što rade, da se to trenutno ne dešava. Jako je teško, medijski prostor nije uvek otvoren i nama u suštini nedostaje emisije, nedostaje nam programa koji su nekada bili, barem ne mi koji smo bili mladi kad se to dešavalo, mali, se sećaju raznih obrazovnih programa gde su naučnici zaista imali priliku da na jedan vrlo blizak način običnom građaninu objasne šta oni rade i čemu to služi i na kraju krajeva imali su mogućnost da utiču na politike. To je trenutno oblast gde bi trebalo, ja mislim, mnogo više poraditi u ovom momentu jer ima prostora za to, ima prostora velikog za unapređenje jer je jako mala iskorišćenost naučnih rezultata u tom smislu. Kako će centar da obeleži Dan nauke? Dan nauke nama, dakle,
praznik na godišnjem nivou i centar ga obeležava. Ove godine, dakle, tema je ona koja je vrlo aktualna i koju osjećamo i prolazimo svaki dan, a to su, dakle, klimatske promjene. Očigledno je, dakle, da je situacija toliko složena da i sami naučnici ne mogu da daju dugoročne prognoze, niti zapravo možemo da vidimo koliko će brzo situacija eskalirati i koliko vremena imamo za pravovremenu reakciju. Ono što je najjednostavnije reći jeste da se emisija gasova i efekat, koji proizvode efekat staklene bašte na globalnom nivou mora zaustaviti kako odmah, jer više nije pitanje godine ili decenije, dakle situacija je dramatično ozbiljna. Stoga smo mi uspeli u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Objedinjenim istraživačkim centrom Evropske komisije da prvi put dovedemo u Srbiju njihovu platformu, njihov koncept koji se zove Science Meets Parliament, odnosno nauka u parlamentu ili nauka susreće parlament, kroz koji želimo zapravo da dovedemo u poziciju dijaloga, diskusije, razgovora i naučnike, i donosioce odluka, i nevladin sektor, i široku akademsku zajednicu, i one koji dolaze sa pozicije industrije ili biznisa, kako bismo vidjeli zapravo koje su okolnosti kod nas, koja su svetska iskustva. Imaćemo, dakle, jedan presek izuzetnih govornika iz Evrope i izvan nje, i pokušat ćemo zapravo da tu temu klimatske promjene, o kojoj se kod nas dosta diskutuje i koja je dosta otvorena, ali se jako malo deluje i gotovo ništa ne preduzima, podignemo više na društvenoj lestvici. To je s jedne strane i obaveza centra i to je zaduženje naše, ali i svih nas kao pojedinaca, čini mi se da je to apsolutni prioritet. Sreda je taj dan, da li institut obeležava? Institut svakako obeležava dan nauke. Evo ja, pošto vas neću vidjeti u sredu kao naučnicima, čestitam vam dan nauke koji se 10. jula obeležava u Srbiji. Evo želim da, na primjer, sljedeće godine kada budemo vodili razgovor pred ili na Svjetski dan nauke imamo, odnosno na dan nauke u Srbiji imamo neke pomake kada je reč pre svega o budžetskim izdvajanjima za nauku. Pa sad kad ste spomenuli, postoji Svjetski dan nauke, da. To je u novembru, tako da možda već u novembru možemo vidjeti neke rezultate. Mislite da će tako brzo biti pomak? I o finansiranju, ali možda i više u vezi sa klimatskim promjenama, jer otprilike toliki su rokovi da reagujemo i da odgovorimo na okolnosti. Mnogo vam hvala što ste danas bili moji gosti. Hvala vam. Ovo je bila naša tema jutra. Vi ostanite uz Novi dan. Posle reklama slede vesti.